Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio da nije neprijatelj Albanaca, već onih koji ugrožavaju srpski narod. Zbog Albanaca hoću da kažem da nisam neprijatelj. Naprotiv, ja sam neprijatelj svakome ko hoće da progoni i ubija srpski narod, rekao je Vučić za Prvu televiziju i dodao da stoga razumem izjavu Kadija Veselija da je on najveći neprijatelj kosovske nezavisnosti. Istakao je da će posle Veseljijeve izjave doduše morati da vodi računa u inostranstvu kako će koji Albanac da reaguje ili da ugrozi nečiju bezbednost. Naglasio je da će nastaviti da štiti interese Srbije i našeg naroda. Oni bi mnogo voleli da su im protivnici oni koje bi lako pobeđivali, pa sam na neki način i počastlovan takvom izjavom, istakao je Vučić. Cena svinjetine koja je dugo stabilna mogla bi u narednom periodu da poraste i za 20%. U jeku priprema slavskih trpeza sve do novogodišnjeg slavlja ovo meso tradicionalno dobija na značaju. Očekuje se da će i ovog puta najviše poskupiti prasetina. Za uzgajivače svinja trenutna cena je predugo na niskom nivou, jedva podnošljivom za tov. Kilogram svinjskog buta u radnjama košta malo više od 400 dinara i očekuje se da će praznična potrošnja taj trend nakrat da zaustavi. Stručnjaci uveravaju da će poskupljenje biti kratkotrajno jer je domaću svinju uništio nekontrolisani uvoz. Cena žive vage svinja pala je na 130 dinara, a ranije je bila i do 205 dinara. Zbog toga postoji veliko nezadovoljstvo tovljača svinja. Potražnju svinjetine dodatno će ublažiti i svinjokolji, ali je glavni razlog ipak veliki uvoz svinjskih polutki. Prošle godine smo uvezli više od 50.000 tona i to se samo nastavlja. Tržište je slobodno i nema ograničenja. Zato praška šunka u jednom lancu može da košta 500 dinara za kilogram, a isto to u drugom staje 1280 dinara, objašnjava Milan Prostran, agroekonomista za Telegraf. Gorivo u Srbiji ne pojeftinjuje bez obzira na znatniji pad cena sirove nafte na svetskim berzama. Iako su pojedini trgovci naftnim derivatima na našem tržištu snizili cene za 50 para do dinar po litru benzina i dizela, vozačima je to mala uteha jer su u poslednjih nekoliko meseci prodavci podigli cene i za 10 do 15 dinara po litru, pravdajući se skokom cena sirove nafte na svetskim berzama uz nizak nivo Dunava. Da li će se i kada sniženje sirove nafte odraziti na naše cene, teško je precizno reći, tvrde sagovornici novosti iz ove industrije, jer cena litra goriva u maloprodaji zavisi od mnogo faktora. Medicinske sestre će imati najveće povećanje od svih ljudi koji rade u javnom sektoru, čak 12%, poručio je predsjednik Vučić. Najavio je da će lekari imati 9% veću platu, a medicinske sestre 12% i da se to povećanje očekuje uskoro. On je rekao da Srbija na taj način želi da zadrži zdravstvene radnike u Srbiji koji su mnogo učinili za građane. Crveni krst Zaječar u saradnji sa službom za transfuziju krvi Niš, gradskom upravom, Zavodom za javno zdravlje Timok, Fakultetom za menadžment, okružnim zatvorom i meštanima Velikog Izvora organizovao je akciju dobrovoljnog davanja krvi. Odazvalo se 58 zaječaraca, a prikupljeno je 47 jedinica ove dragocene tečnosti. Sljedeća akcija dobrovoljnog davanja krvi biće organizovana 14. novembra. U utakmici 12. kola zone Istok fudbaleri Timoka sutra će biti domaćini Brodoremontu. Utakmica će biti odigrana na gradskom stadionu na Kraljevici, a početak je u 13:30. U okviru drugog kola međuokružne odbojkaške lige Timok odbojkašice Timoka dočekuju ekipu Viner iz Bora u nedelju 4. novembra u sportskoj hali na Kraljevici. Početak utakmice je u 16:00. Do kraja dana u Zaječaru oblačno sa kišom povremeno. Najviša dnevna temperatura 17 stepeni.